Ovo je osmi po redu, od 2012. svake godine Svetosavski gimnastički turnir za članove našeg kluba. Gradskog je karaktera, za sada nemamo goste sa strane. To je želja nekih naših takmičara da se to zadrži, ta atmosfera u okviru našeg kluba, pošto ih ima i dosta po kategorijama, gde će se naši članovi u muškoj i ženskoj sportskoj gimnastici takmičiti u gimnastičkim višebojima, a oni najbolji u apsolutnim kategorijama, gde ćemo proglasiti i najboljeg gimnastičara i najbolju gimnastičarku za osmi po redu Svetosavski gimnastički turnir grada Pirota. Biće u nedelju sa početkom u 10 časova. Naše takmičenje se sastoji iz dva turnusa. Na prvom turnusu će biti naši aktuelni takmičari iz A i C programa u muškoj i ženskoj kategoriji. Dolaze sudije sa strane, njih šestoro. Tu su reprezentativci sportske gimnastike iz Niša i iz ostalih gradova Srbije. Tako da imat ćemo jako interesantno suđenje i uvid sudija da vidimo ko je to najbolji, ko je najviše spreman za ovu takmičarsku godinu.